Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Današnji dan, između ostalog, obeležili su sledeći događaj. Dani Banice u Beloj Palanci, jedna, možete reći, najveća manifestacija gastroturistička u ovoj opštini. Priprema se tokom cijele godine. Mi smo upravo kroz Hronike Bele Palanke i najavljivali koliko u stvari traje proces pripreme jedne ovakve manifestacije koje će ove godine trajati 3 dana, nešto duže u odnosu na prethodnu godinu i potpuno opravdano s obzirom da Bela Palanka na ovaj način obeležava 10 godina postojanja Dana Banice. Jedna od tema u današnjoj hronici, a pored ostalo govorit ćemo i o ispravnosti vode na gradskom kupalištu. Meteorolozi najavljuju za naredni period tropske vrućine, neće biti kiše, a nadležni sa gradskog kupališta kažu da je voda biološki potpuno ispravna za kupanje i za rekreaciju. Pored ostalog, najavit ćemo neka lepa kulturna dešavanja poput promocije knjige Borislava Nikolića, Trajanje pod Vrtibogom i naravno koncert Riblje čorbe. Mnogo interesantnih i aktuelnih informacija i mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Na početku, vesti dana. Voda na gradskom kupalištu bakteriološki ispravna za plivanje i rekreaciju. Manifestacija Dani Banice od 14. do 16. avgusta. Nova knjiga Borislava Nikolića o selu Gostuša. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba? Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo, zovi prijatelja. Zaštitite svoja domaćinstva, polja i useve od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na samom početku pričamo o vremenu, o paklenim vrućinama, pravim tropskim vrućinama. Meteorolozi najavljuju da će naredni period upravo ovako vreme obeležiti, a Piroćanci osveženje mogu da pronađu na gradskom kupalištu. Danas smo upravo na ovu temu razgovarali sa direktorom, tačnije upravnikom kupališta Milanom Rančićem, koji kaže da je voda biološki potpuno ispravna i bistra, znači ispravna za kupanje i za rekreaciju. A što se tiče situacije na bazenu, temperatura vode oko 24-5 stepeni, to je definitivno ispravan i validan podatak. Dalje, higijenski zavod ima ugovor da svake nedelje uzorkuje vodu, plitki, duboki deo i sa česme. Poslednji rezultati su zadovoljavajući, voda je druge kategorije za kupanje, što je vrlo dobro. I prethodni rezultati su bili isto takođe u redu, ali poslednji su najbitniji, tako da i oni su tu. I to je to, kažem, voda je topla u akumulacionom jezeru, sada imamo mogućnost da držimo vodu za prelivanje i za čišćenje bazena, tako da ona se već zagreva u akumulacionom jezeru i dolazi u našem bazenu sa već odgovarajućom temperaturom, tako da, kažem, nije to velika razlika u promeni i onda je temperatura 24-5 stepeni. Ko dolazi stalno, on to zna da je voda čista, kažem, kristalno je čista, kada se na sredini bazena vide kamenčići sa površine, znači stvarno je voda čista, bakteriološki ispravna. Videli ste našu špicu, vreme je za gosta Hronike. Večeras sa nama je koordinator štaba za vanredne situacije opštine Pirot, Sreten Savo, kome želimo dobroveče, odnosno dobar dan. Dobroveče i dobar dan. Tema za razgovor je ova situacija, da kažemo, uslovno rečeno vanredna, ove visoke temperature. Želimo da malo gledalce upozorimo na te moguće rizike od ovih temperatura i na eventualne posledice. Koliko je na početku razgovora, da kažemo gledalcima, koliko je štab za vanredne situacije spreman da reaguje u slučaju, da kažemo, vanrednih situacija? Još početkom jula smo održali sednicu štaba za vanredne situacije gde smo jasno definisali obaveze, nadležnosti pojedinih službi, preduzeća i ustanova koje treba da reaguju
u datim situacijama. Dakle, rizična situacija jeste, ali još uvijek nemamo nekih vanrednih događaja, ali mi smo precizirali kako i na koji način oni mogu da reaguju. Zadatak i obaveza štaba i navedenih službi jeste da redovno prate situaciju i da po potrebi reaguju tamo gde je neophodno. Do sada smo imali više intervencija vatrogasne službe, mada to uvek spada manje više u redovnu situaciju, ali uvek treba napomenuti i obavesti građane šta mogu, a šta ne da rade na javnom prostoru, poljima, njivama, šumama i obaveštavati ih o tome kakvi su rizici i kakve opasnosti postoje. Jer, na primjer, juče smo imali dve intervencije vatrogasne službe u ataru sela Barije Čiflik i Veliki Jovanovac. Tako da treba uvijek podsjetiti da na javnom mestu ne treba spaljivati strništa, ostatke biljaka, otpada i slično. Dakle, mi izletnici koji budu na javnom prostoru i na mestima gde borave, treba obavezno da ugase vatru posle boravka. Vaši kontakti sa mesnim zajednicama po selima, pošto su u toku, da kažemo, letnji radovi poljoprivredni, ubiranje letine, koliko su, da kažemo, oni spremni da prihvate vaše preporuke, da se, ne daj Bože, spreči nešto neželjeno? Njihova obaveza jeste da preduzmu odmah mere koje mogu u datom trenutku da preduzmu, ali su u obavezi da nas redovno obaveštavaju o takvim događajima. Mi smo u nekoliko navrata slali dopise i obaveštavali ih o tome kakva je njihova nadležnost i obaveza da reaguju u datim situacijama. I moram još jednom da podsjetim kako predsjednike mesnih zajednica, tako i sve građane, da u slučaju požara ili nedostatka vode jave na 010-1985, to je centar za vanredne situacije koji prima sve informacije iz prve ruke i potom prosleđuje obaveštenja potrebnim službama koje treba da reaguju u datim situacijama. Inače, mi smo definisali dva osnovna rizika, su požar u ovim uslovima i nedostatak vode za piće. Što se tiče požara, rekao sam da ih ima redovno, uslovno rečeno, da kažem da je to redovno stanje, mada ne bi ni to trebalo da se događa. Što je dobro da ih nema. Najbolje da ih nema i uz veću odgovornost građana može i toga da ne bude, ali jeste, to postoji i godinama unazad otprilike istim intenzitetom to se događa, a vodovod redovno prati stanje vodovodnih mreža kako u njihovoj nadležnosti, tako i seoskih vodovoda, tako da tu još uvek nemamo i nadam se da nećemo imati nikakvih posebnih intervencija. Znamo da selo Ponor još uvek nije dobilo vodu, ali redovno cisterne odlaze u selo i snabdevaju meštane. Po vašim ocenama, koliko su javne, da kažem, službe koje su nadležnosti opštine i javna preduzeća spremna da reaguju? Vi ste već pomenuli vodovod. Da, vodovod, komunalac, to su dve službe, javna preduzeća koja po potrebi prva dobijaju naređenje komandanta štaba za vanredne situacije i reaguju odmah na mestima gde je to neophodno. Kada već, znači, govorimo o nekim opštinskim službama, što tiče republičkih službi, tu je vatrogasna služba koja treba da reaguje i treća instanca je Vojska Srbije, komanda 3. brigade, koja još početkom jula ima podnela izveštaj o tome koje su obaveze i odgovornosti komande 3. brigade u Nišu, da i oni treba da reaguju ako za to bude bilo potrebe. Da. Obilazak terena članova štaba je verovatno čest. Obilazimo teren, dakle, opštinska odeljenja, dakle, odeljenje za urbanizam, direkcije za izgradnju opštine Pirot, komunalac, vodovod, oni su stalno na terenu i rekao sam da već imamo predsjednike mesnih zajednica koji su tamo na licu mesta i po potrebi obaveštavaju i naravno ja i predstavnici štaba za vanredne situacije smo redovno na terenu. I na kraju razgovora, možda ne bi bilo loše da ponovno još jedan put upozorimo na sve ove neželjene posljedice koje mogu da izazovu čak i ovaj ljudski nemar i ostalo, da apelujemo na građane da vode računa posebno u polju. Naravno, treba uvek to pominjati u medijima i mi ćemo koristiti tu prednost što imamo lokalne medije koji su ažurni i redovni i koji mogu redovno da obaveštavaju
građane o tome kakve su njihove obaveze i odgovornost kada je u pitanju javna bezbednost po pitanju požara, jer je to sada aktuelno i neophodno je redovno stavljati do znanja javnosti da je odgovornost građana najveća u ovom slučaju i da takvi događaji mogu da se spreče samo obazrivim i odgovornim radom na terenu i nepreduzimanjem nekih rizičnih događaja koji mogu da izazovu požar. Nedavno je bilo saopštenje policije upravo vezano za moguće požare, da građani posebno u selima vode računa, apeli izletnicima koji obilaze, znači ovo izletište. Da, to su najrizičnija mesta, dakle sela i odmorišta gde su često izletnici, gde mogu da usled neugašenog požara do kraja, rekao sam, vatre koju on koriste, može da izbije požar i da dođe do velike materijalne štete i, ne daj Bože, ljudskih žrtava. I na kraju da zaključimo, dakle, opštinski štab za vanredne situacije je spreman da reaguje? Jeste, u potpunosti smo spremni da reagujemo i rekao sam koje resurse možemo da koristimo u datim situacijama. Hvala što ste bili gost Hronike Pirot na dlanu. Hvala vam. Stovarište Stojanović, najveće i najbolje stovarište u gradu. Sav građevinski materijal, sve što vam je potrebno za obnovu i izgradnju objekata. Cement, crep, drvena građa, gvožđe, pomeri. Materijali za zaštitu i dekoraciju zidova, izolacioni materijali, austrotermo. Prevoz robe sa istovarom. Stovarište Stojanović, sigurno najjeftinije u gradu. Ukažite nam poverenje, mi ćemo znati da ga poštujemo. Mi se nalazimo u Prisjanskom naselju preko puta Novog groblja. Stovarište Stojanović. Novo u Pirotu. Kompletna registracija vozila bez odlaska u banku i policiju. Tehnički pregled putnih i teretnih vozila, izdavanje registarskih nalepnica bez čekanja. Registracija vozila na rate čekovima građana. Servis za ugradnju i održavanje plinskih uređaja za motorna vozila. Autoperionica za putnička i teretna vozila. Prodaja i ugradnja guma za putnički i teretni program. I prvi i jedini tahograf servis u Pirotu. Zonex M. Naredne minute Hronike posvećujemo sigurno najvećoj gastroturističkoj manifestaciji u Beloj Palanci, danima Banice 2015. Ove godine traje duže, traje 3 dana i okuplja preko 200 takmičara iz zemlje i inostranstva. Interesantan program, o tome detaljnije u narednim minutima. Ovo je 10. jubilarna manifestacija po kojoj je Bela Palanka poznata i van granica Srbije. Cilj je negovanje tradicije ovog kraja i starih kulinarskih recepata. Ove godine nas očekuje rekordan broj takmičarki, čak preko 200, iz Svrljiga, Knjaževca, Niša, Pirota, kao i dosta takmičara iz Bugarske. Svaka 3 dana je naš program ispunjen. Prvog dana posjetioci će moći da degustiraju lovačku mućkalicu, izviđački pasulj, kao i da prisustvuju takmičenju najbolji među najboljima između 10 dosadašnjih pobednica na manifestaciji koje se u Beloj Palanci održava od 2006. godine. Subota je takmičarski dan kada će posjetioci moći da probaju više od 200 banica na takmičarskim štandovima, a nedelja je džinovska banica kao i internacionalne kuhinje Rumunije i Bugarske. Takmičare očekuje nagrade prvo, drugo i treće mjesto, kao i nagrada za najbolji aranžiran sto i glasanje posjetilaca za najbolju banicu. I ove godine sa nama će biti Lepi Brka, naš promoter manifestacije Dani Banice. Novina je to što smo ove godine uveli međunarodni žiri. Dani Banice su veoma značajni za Belu Palanku i dva njena brenda, Sukanu Banicu i Papriku Vrtku. Dani Banice su veoma značajni za Belu Palanku zato što radimo na zaštiti naše belopalanačke paprike Vrtke, kao i na zaštiti Sukane Banice, i nadamo se da će ovaj malo manifestacija postati brend Bele Palanke.
Za posetioce u Beloj Palanci predviđen je i bogat zabavni program. U petak na letnjoj pozornici vrelo nastupa grupa Legende, u subotu Dejan Petrović i Big Band, a u nedelju je koncert Vesne Zmijanac i Marinka Rokvića. Uzbudljivi i lepi dani su pred Belom Palankom, a ono što vas očekuje od kulturnih dešavanja u Pirotu je najpre promocija nove knjige Borisava Nikolića, Trajanje pod vrtibogom. Naziv je nove knjige autora koji se, mora se priznati, dugo bavi etnografskim zapisima, ovoga puta etnografskim zapisima koji predstavljaju selo Gostuša, odnosno njegovog etnološko-ekonomsko-socijalnog i kulturološkog razvoja. Posle knjige Beše nekad i monografije Gostuše, ovo je jedan pokušaj, da kažemo novi pokušaj da se sačuva od zaborava, sve ono što čini ovo staroplaninsko selo koje je poput mnogih planinskih sela polako nestaje sa geografske karte. Autor kaže za televiziju Pirota da je ovaj njegov zapis samo pokušaj da ostavi trag u prostoru i prohujelom vremenu u kome je i sam bio učesnik, izdavač knjige Narodna biblioteka Pirot. Nikolić je rođen u Gostuši, radni vek proveo u Tigru. Promocija knjige zakazana je za sutra u 19.00 u prostorijama Narodne biblioteke u Domu vojske u okviru Pirotskog kulturnog leta. Ono što vas očekuje u petak je jedna zaista sjajna izložba u galeriji Čedomir Krstić, Balkanske impresije. U 19.30. u galeriji Muzeja Poniš, galeriji Čedomir Krstić, bit će otvorena izložba radova 40 kineskih umetnika. Ovom prilikom bit će predstavljeno 70 slika u različitim tehnikama, akvarel, tempera, fotografija, ulje na platnu, print. Podsećamo da nekoliko godina unazad Pirot i okolinu, ali i mnoge delove Balkana, obilazi grupa umetnika i intelektualaca iz Hong Konga. Utisci sa ovih putovanja su pretočeni u likovne zapise na originalan i jedinstven način. Inače, izložbu organizuje Galerija Čedomir Krstić i studio Bela kutija akademske slikarke Jo In Fan iz Hong Konga, koja je otvorena u Hong Kongu 5. maja ove godine. U galeriji se očekuje, kako kažu organizatori, i prisustvo ambasadora Narodne republike Kine u Srbiji, ali i veliki broj izlagača iz Hong Konga. Izložba je deo Pirotskog kulturno-sportskog leta. Informaciju koju ponavljamo već nekoliko dana i potpuno opravdano ponovit ćemo i danas. Riblja čorba dolazi u Pirotu u petak 14. augusta u okviru Pirotskog kulturnog leta. U Pirotu će koncert održati legendarni rock sastav Riblja čorba. Koncert počinje u 21 sat na Omladinskom stadionu, a karte su u pretprodaji. Koštaju 400 dinara i mogu se kupiti u DK klubu u prepodnevnim satima, tačnije od 8 do 15 časova, i na štandu ispred Doma kulture od 18 do 22 sata. Rukometašice Pirota prošle nedelje počele su pripreme za novu sezonu. Što se tiče Omladinskog rukometnog kluba, oni tek treba 17. augusta da održa redovnu godišnju skupštinu, a juče su zvanično i košarkaši Pirota počeli sa pripremama za predstojeću sezonu. Sa igračima trenutno radi član stručnog štaba Milan Todorović, pošto je prvi trener Mihajlo Mitić trenutno sa kadetskom reprezentacijom na evropskom prvenstvu. Košarkaši Pirota iza sebe imaju najuspešniju sezonu u istoriji kluba. Zbog toga će sigurno i zahtevi ovdašnje publike sigurno biti veći nego ranije. Ipak to neće biti lak zadatak. Iz kluba su otišli igrači koji su bili nosioci igre. Kosanović, Danilović i Raičević. Možda najveći gubitak je odlazak prošlogodišnjeg kapitena Sanela Mukanovića, koji je prethodnih par sezona praktično bio oslonac čitavog tima. Ipak, u klubu se nadaju da će uspeti da pronađu adekvatne zamene. Košarkaši su sinoć počeli sa pripremama, ali bez prvog trenera Mihajla Mitića, koji je u stručnom štabu kadetske reprezentacije, pa se igračima radi Milan Todorović. Ova ekipa će uglavnom biti izmenjena od prošle sezone. 4 igrača su otišli. Radimo na tome da im nađemo adekvatne zamene. I mislim da ćemo i uspeti na tome. Biće puno igrača, bit će na probi, tako da očekujem u narednih, recimo, 2 nedelje, 3, da završimo i tu. Na samom početku
radit će se pre svega na povratku fizičke spremnosti, uz već dobro poznate saradnike. Prvo ide taj pripremni period, odnosno fizička priprema koju radi trener Stavel, profesor Stavel. On će uglavnom koristiti kej, stadion, uveče ćemo biti ovde, ali to je sve nekim normalnim tokom ide. Još uvek nije poznat tačan datum početka prvenstva, ali prema ranijim najavama, Liga bi trebalo da startuje početkom oktobra. I za sam kraj emisije još jedna vrlo značajna informacija. Preduzeće Sanitemem iz Niša nastavlja sa poslom na suzbijanju odraslih formi komaraca 12. i 13. avgusta na teritoriji opštine Pirot. Suzbijanje odraslih formi komaraca obaviće se sa uređajima sa zemlje i to sutra od 5 sati ujutru. Tretiraće se površine oko reke Nišave od ušća reke Jerme do železničkog mosta i od mosta Gazela do ušća reke Temštice, pojas oko akumulacijonog jezera i gradskog kupališta, Rasnička reka od Barja Čiflika do ušća u reku Bistricu, a u četvrtak 13. od 5 sati ujutru reka Nišava na deonici od železničkog mosta do Gazele, Gradašnička reka od kraja sela Gradašnica do ušća u reku Nišavu, Bistrica od ušća u reku Nišavu, zatim Rogovski kanal od izvorišta Kavak do Kalea, park Momčilovog grada, park hotela Pirot, zelene površine u Takovskoj ulici, park Maksima Gorkog, trg Republike Karađorđev, trg, zatim zelene površine u ulici Nikole Pašića, gotovo sve zelene površine u gradu. A da bi se akcija uspešno realizovala i izbjegle neželjene posljedice, Sanitemem preporučuje i poziva građane da u vreme tretmana ne boverave na pomenutim lokacijama, niti izvode kućne ljubimce, što je veoma važno. Također obaveštavaju pčelare da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. U slučaju nepovoljnih vremenskih prilika tretman se odlaže za prvi naredni dan, kada vremenski uslovi pogoduju za izvođenje tretmana. Na osnovu vremenske prognoze, tretman će biti završen sutra i prekosutra. Kao što rekao, bila je ovo posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Ostanite i dalje uz naš program Naredna informativna emisija, Dnevnik 2 u 20.30. Uživajte u ostatku dana.